demokratske akcije. U jedinstvu je snaga. Jedan, proba. Jedan. I svim bosanskim patriotima. Nećete dijeliti i staviti Bošnjake kako biste oslabili i podijelili Bosnu i Hercegovinu. Ponovo će ih ujediniti. Akif Izetbegović, u jedinstvu je snaga. Bosne i Hercegovine. Takvu Bosnu i Hercegovinu ne donose ni oni koji ne radeći ništa za jednu izgovorenu rečenicu naplati 96 predsjedničkih plata, a i oni bi se... Te se nakon godina obmane i godina lutanja vratimo istinskoj i izvornoj državotvornoj strani. Podrede društvenom interesu, a sve s ciljem jačanja države Bosne i Hercegovine. Predstavljamo vam kandidatkinja na rednom broju 27, kandidat na rednom broju 24, Hinza Smajić Tešanj. Broj 20.